Nemački ministar spoljnih poslova Gvido Westerwelle rekao u Beogradu da je najvažniji preduslov za dobijanje datuma sprovođenje briselskog sporazuma. Prvi zadatak vlade nakon dobijanja datuma za pregovore sa Evropskom unijom biće svakodnevna borba za dovođenje stranih investitora, najavio vicepremijer Vučić u Kosjeriću. Održana prva izborna skupština novoosnovane stranke Ujedinjeni regioni Srbije. Svi razočarani članovi DS-a i LDP-a su dobrodošli, poručio lider URS-a Mlađan Dinkić. Dobro večer, gledate Telefakt. Ministar spoljnih poslova Nemačke Gvido Westerwelle stigao je u Beograda u izjavi na aerodromu Nikola Tesla, rekao da je sada važno da briselski sporazum bude sproveden. Westerwelle je optimista prema dodeljivanju datuma za početak pregovora Srbije o prijemu u Evropsku uniju, naglasivši da je glavni preduslov za to početak sprovođenja briselskog sporazuma, ali da to ne mora da ide odjednom, nego da može ići i korak po korak. Westerwelle će se tokom dvodnevne posete najpre sastati sa potpredsjednikom vlade Aleksandrom Vučićem, a zatim sutra sa predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem, premijerom Ivicom Dačićem i svojim srpskim kolegom Ivanom Mrkićem. Ključna tema razgovora biće i pitanje državljanstva i ličnih dokumenata za Srbe na Kosovu, a od njih će zavisiti da li će biti otvorena vrata za konačni dogovor oko plana primjene briselskog sporazuma, a samim tim i za dobijanje datuma za pregovore sa Evropskom unijom. Lider Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić uveren je da će Srbija u junu dobiti datum za otpočinjanje pregovora sa Evropskom unijom i poručuje da će prvi zadatak vlade nakon toga biti svakodnevna borba za dovođenje investitora u Srbiju. Očekujemo da nas Evropa prihvati kao partnera, a mi ćemo pokazati da možemo i da imamo zakone koji poštuju strana ulaganja i da investitori mogu u našoj zemlji da ostvare profit, rekao je Vučić na predizbornom skupu naprednjaka u Kosjeriću uoči lokalnih izbora u tom gradu koji će se održati 26. maja. Vicepremijer je obećao nove investicije u Kosjeriću kako bi se pomogao razvoj ove opštine i zaustavio odlazak mladih iz mesta. Iako se u Srbiji još uvek teško živi, uspeli smo da nešto pokrenemo i tu nećemo stati dok ne stvorimo Srbiju u kojoj će svako biti siguran u svoju budućnost i budućnost svoje dece, poručio je Vučić. Kad dobijemo taj datum na Vidovdan, posle toga ono oko čega ćemo im dosađivati, oko čega ćemo se boriti, na čemu ćemo raditi svaki dan, jeste, hoćemo Siemens, ali ne u jednu fabriku u Subotici, nego u još tri velike fabrike u Srbiji. Hoćemo Bosch, hoćemo sve vaše fabrike ovde u našoj zemlji. Pa pokažite da Srbiju doživljavate kao partnera. On je na mitingu u Kosjeriću najavio i da će do kraja ove godine biti završeno pitanje svih spornih privatizacija, iako su, kako je istakao, potrebne godine da se analiziraju svi predmeti. Ja vam obećavam da ćemo do kraja 2013. godine završiti svih 24 predmeta o kojima je govorila Verica Barać, o kojima drugi nisu mogli ni da govore, a kamoli da nešto rade. To će do kraja ove godine biti završeno. Na završnom stranačkom mitingu u Kosjeriću govorili su i potpredsjednica glavnog odbora naprednjaka Zorana Mihajlović, kao i lider Nove Srbije Velimir Ilić, čija stranka na ovim lokalnim izborima nastupa u koaliciji sa Demokratskom strankom Srbije i Srpskom naprednom strankom. Saslušanje osumnjičenih koji su uhapšeni zbog zloupotrebe u Galenici završena su kasno sinoć, a Tužiloštvo za organizovani kriminal će u roku od 48 sati odlučiti o nastavku krivičnog postupka, rekao je tužilac Miljko Radisavljević. Osumnjičeni se terete za zloupotrebe u Galenici, kojima je ta kompanija oštećena za 12 miliona evra, a od te sume više od 2 miliona evra Galenika je potrošila samo na skulpture, od kojih je najskuplja koštala 650.000 evra i još stoji u livnici, pošto je procenjeno da nema nikakvu umetničku vrednost. Posao tužiloštva još nije završen jer se procenjuje da su ukupni gubici Galenike više od 100 miliona evra, rekao je Radisavljević. Sastanak Ivice Dačića i Hašima Tačija mogao bi da približi stavove dve strane, što bi omogućilo primjenu briselskog sporazuma, smatra šef poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije Branko Ružić. Činjenica da će Dačić i Tači razgovarati ide u prilog tome da će neka razmimoilaženja koja eventualno postoje
biti donekle prevaziđena i da će se ući u implementaciju sporazuma, rekao je Ružić, i dodao da bi novi susret mogao biti taj neophodni okidač da se sa primenom sporazuma otpočne. Srbije u interesu da dobije datum, ali i Priština ima svoje interese, a mi ne možemo ići nazad, kaže Ružić. Predsednik novoosnovane stranke Ujedinjeni regioni Srbije Mlađan Dinkić izjavio je na prvoj izbornoj skupštini URS-a da su neophodni vanredni izbori u Beogradu i Vojvodini. On je pozvao sve razočarane članove Demokratske stranke i LDP-a da priđu Ujedinjenim regionima Srbije koji su prerasli u političku stranku. Dinkić je u Sava centru rekao da Beograd i Vojvodina, gde su demokrate na vlasti, više nisu motor razvoja zemlje kao nekada, zbog čega je neophodno raspisati prevremene izbore u pokrajini i prestonici. On je takođe predstavio osnovne ciljeve stranke koju vodi. Dva su najbitnija cilja. Prva je borba za modernizaciju političkog i teritorijalnog uređenja Srbije, što podrazumeva administrativnu regionalizaciju zemlje i naravno suštinsku decentralizaciju. I drugi cilj je borba za ekonomski oporavak, a to jednostavnim rečima znači pokretanje proizvodnje u svim regionima. Gosti su na izbornoj skupštini bili i koalicioni partneri URS-a u vlasti, predsjednik Socijalističke partije Srbije premijer Ivica Dačić i potpredsjednik Srpske napredne stranke i predsjednik Skupštine Nebojša Stefanović. Premijer je u obraćanju poručio da Srbiji više nisu potrebni sukobi, a da je najteže boriti se za mir. Dačić je rekao i da podržava ideju jednakih šansi za sve delove Srbije, jer je, kako smatra, samo jaka Srbija dobra za ceo narod. Sistem jednakih šansi može biti u pravu na obrazovanje i lečenje za sve ljude, bez obzira na svoj materijalni prihod, bez obzira na svoje poreklo. Sistem jednakih šansi znači da svako dete ima istu šansu da uspe u životu. Ali sistem jednakih šansi znači i pravo, odnosno mogućnost svakog dela Srbije da se razvija ravnomerno. I ja zato apsolutno podržavam ideju jednakih šansi za sve regione ili kako god hoćete, za sve delove. Ako želite da budete brzi, krenite sami, a ako želite da idete daleko, krenite zajedno. Zato vas pozivam da krenemo zajedno u novo vreme gde neće biti bitne političke razlike, već ćemo imati u vidu jednu činjenicu, da je mnogo partija u Srbiji, a samo jedna Srbija, poručio je Dačić. Kraj školske godine za mnoge profesore je noćna mora zbog snažnih pritisaka da učenicima zaključe ocenu koju ne zaslužuju, pa su sindikati prosvete najavili da će zatražiti status službenog lica za prosvetne radnike. Prema rečima Milorada Antića iz Foruma srednjih stručnih škola Beograda, ovih dana pritisak na profesore je neizdrživ od učenika koji su, kako kaže, sve bezobrazniji, a nemaju znanje za ocenu koju traže. I Miodrag Sokić iz Foruma Beogradskih gimnazija smatra da je situacija sve gora iz godine u godinu, a da su sve te presije posljedica devastiranog obrazovnog procesa i zakonskih okvira koji su preširoki za učenike. Pritisak na nastavnike je pritisak na celo obrazovanje, kaže Sokić. Noć muzeja sinoć je održana u 40 zemalja Evrope, 68 gradova Srbije, 60 mesta u Beogradu i 345 lokacija u celoj Srbiji. Jubilarna 10. noć muzeja u Srbiji potvrdila je svoj kvalitet, čvrsto držeći treće mesto po veličini i značaju u Evropi. Dobro raspoloženje bilo je znak raspoznavanja na ulicama Beograda, Novog Sada, Šapca, Kragujevca, Subotice, Niša, Bora, Gornjeg Milanovca, Bele Crkve, Smedereva, Čačka i mnogih drugih mesta širom naše zemlje. Beograd je zabeležio 190.000 poseta na 60 lokacija sa 115 sadržaja. Najveće interesovanje posetilaca prestoničke noći muzeja izazvale su bajke u Etnografskom muzeju, vojni orkestri u Vojnom muzeju, stručno vođenje šetnje po Novom groblju, savremena brazilska umetnost u paviljonu Cvijeta Zuzorić, život Obrenovića u konaku Kneza Miloša, ali i novo zdanje Kinoteke i Palata Srbije, tajnu lokaciju, Beogradsku mumiju, arheološkoj zbirci Filozofskog fakulteta u Beogradu, videlo je 550 najvernijih fanova Noći muzeja. Naredne sedmice očekuje nas uglavnom toplo i nestabilno vreme, dok će temperatura biti u padu tek od petka. Da pogledamo detaljniju prognozu.
U Srbiji sutra sunčano i malo svežije, ali i dalje toplo za ovo doba godine. Posle podne očekuje se lokalni razvoj oblačnosti, a samo ponegde veoma retka pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura kretaće se od 10 do 16, maksimalna dnevna od 23 na zapadu i severozapadu Srbije do 30 stepeni na istoku i jugoistoku zemlje. U Beogradu sutra sunčano i toplo uz lokalni razvoj oblačnosti. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura biće 16, maksimalna dnevna 26 stepeni. U utorak pre podne sunčano i toplo, posle podne se očekuje jači razvoj oblačnosti, a ponegde i lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Od srede promenljivo oblačno i nestabilno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Lokalno se očekuju i vremenske nepogode i obilnije padavine. Maksimalna temperatura u utorak biće od 25 do 30 stepeni, zatim od srede u postepenom padu, a u petak hladno sa temperaturom od 15 do 20 stepeni. Gledali ste Telefakt, hvala na pažnji i prijatno večer.